Firma Bometal, d.o.o. iz Nove Pazove, bave se trgovinom, proizvodnjom i razvojem vezivnih elemenata. Sonja Miščević je direktorka od osnivanja. Firma Bometal je osnovana još 2001. godine od strane vlasnika Bogoslava Angelovskog i članova njegove porodice. Oni su inače svi iz Makedonije, tačnije iz Skoplja. I rešili su da ovde osnuju firmu. A zašto baš u Novoj Pazovi? Zato što je Bogoslav Angelovski svojevremeno služio vojsku u Batenici, pa ga za ovaj deo Srema vezuju neke lepe uspomene i onda je rešio da, kako se posao dole u Makedoniji širio, da otvori firmu ovde u Srbiji, jer je to sa jedne strane značajno kada dobijete zastupništvo za neke firme, onda je mnogo drugačije kada imate firmu i u jednoj i u drugoj državi, onda možete da dobijete zastupništvo za ceo taj region Balkana, tako reći. Inače, ja sam u ovoj firmi od 2002. godine. Inače, sam ja iz Makedonije, tačnije iz Skoplja. Kompanija Bometal u Skoplju počela je kao porodična firma, a sada uspešno posluje u ogromnom prostoru bivšeg metalnog zavoda Tito. Od početka mi radimo vezivne elemente u mašinstvu. Znači, to je vičana roba, vici, navrtke, zavrtke. To je program koji mi uvozimo uglavnom. Znači, sve ono što je u standardu se uvozi iz inostranstva, sve što je van standarda proizvodi se. Batična firma nam je dole u Skoplju u Makedoniji. Onda u Makedoniji imamo mašine, CNC mašine na kojima se rade ti neki specifični vezivni elementi u mašinstvu. Evo sad konkretno radimo neke elemente za vetrenjače za Siemens. U Srbiji Bometal preko firme u Novoj Pazovi nastavlja da osvaja tržište i širi asortiman proizvoda. Zbog toga se novopazovačka firma preselila iz 60 u 300 kvadratnih metara poslovnog prostora i zapošljava veći broj radnika. Do prošle godine bilo je 5 zaposlenih, sada ih ima 9 i konkurs je stalno otvoren. Treba nam komercijalista za istočnu Srbiju. Tako nekako smo podelili reone s tim što vreme će pokazati, sužavat ćemo reone po komercijalistima, a primat ćemo veći broj komercijalista za rad na terenu. Ukoliko neko još ima predrasuda o ženama menadžerima u metalskoj industriji, Sonja ih je razbila. Tako ja obično kad me pitaju gde radiš, ja kažem ništa zanimljivo, ništa ženski. To nisu niti je šminka, niti su parfemi. Gvožđe je u pitanju.